Evo onda, evo ovo su znakovi. Da li je ko na stanu, evo, da li ima tu. Veša! Jel treba vam šta? Šta reći, Rugna? Vidite sami situacija kakva je. Mi smo uspjeli da majku staru koja je 82 godine evakuišemo nepokretno. Supruga i ja i tetka i tu smo. Uspjeli smo ove 2 noći izdržati, voda počela se povlači. Sad malo provedeo pa smo daje hranu. Šta vam treba, šta je najneophodnije? Ne treba, imamo svega, samo ne možemo opstati. Vidimo, gledača nema, ne možemo zbog djece ovdje, nema WC-a, nemamo. A što se tiče vode i hrane imamo. Vjerovatno ćemo još nekoliko dana prema našim procjenama ostati u ovakvoj situaciji. Dobili smo dosta pomoći u hrani, lijekovima i drugim stvarima, ali u svakom slučaju u narednih nekoliko dana bilo bi dobro ako bismo imali mogućnost da prije svega pomognemo bebama, djeci, starijim. Idemo prema vatrogascu na prvi sabirni centar. Aj tako. Idemo u vatrogasci tamo i do zabavišta. A niko se ne sjeća iz naše vlade da nas obiđe, da nas vidi ovdje. Šta vam je najneophodnije sada? Šta vam najviše treba? Pa dobro, vode najviše. Cigare, mislim ono koje nostalgičan mi zove cigare. Hvala vam što ste nas obišli. Hvala. Narok je tu. Upući ostao. Evo kako se zove. Treba nam sve, naše kuće moja je bila do ispod krova. Stara kuća, svima treba, nemam šta reći, nemam šta reći. Znam za jednog, ali nisam siguran, čovjek ima neku Parkinsonovu bolest, ne zna plivat, sam je u maloj niskoj kućici bio, kad je udar vode je bio, ja vjerujem da je ostao mrtav. Slabo i priča i ja mislim da je on mrtav. Ja. Trenutno očekujemo 3 dijalizna pacijenta iz Krušine i 3 iz Šamca i to moramo hitno transportovati zbog dijaliziranja. Ono što mi je najneophodnije je što veće količine lijekova za pritisak, za šećer, za analgetike, za bolove, prolivne bolesti, tako da to možemo distribuirati u grad za one koji su ostali da se snabdjuju lijekovima. Okay. Do you have good bag? What's your...